Program Evropske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus, koji se sprovodi u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije, objavio je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava preduzetnicima, mikro i malim preduzećima, registrovanim u jednoj od 99 lokalnih samouprava uključenih u program. Evropska unija će se ukupno 3 miliona evra kroz nabavku opreme i uvođenje usluga podržati preduzeća koja su registrovana između 1. januara 2016. i 31. decembra 2020. godine i bave se proizvodnjom ili pružanjem usluga, kaže Milica Čukarić, menadžer projekta iz oblasti privrede i preduzetništva Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. U okviru ovog programa postoje neka dva lota. Lot 1 se odnosi na firme koje se bave proizvodnjom i one mogu da dobiju bespovratna sredstva u iznosu od 10 do 40.000 evra, dok u okviru lota 2 konkurišu firme koje se bave pružanjem usluga za sredstva u iznosu od 10 do 30.000 evra, u sopstveno učešće od 20%. Sredstva mogu da koriste za nabavku opreme koje će im služiti za unapređenje njihovog poslovanja, uvođenje novih proizvoda, izlazak na nova tržišta ili uvođenje određenih usluga kao što su implementacija određenih standarda, sertifikacija, testiranje proizvoda, uvođenje tehnoloških procesa, izrada web stranica, web sajtova, otvaranje online shopova, brendiranje proizvoda i poslovanja i sl. Drugi program odnosi se na mikro i mala preduzeća i zadruge koje su registrovane najkasnije 31. decembra 2020. godine i sa ovim datumom imaju minimum jednog zaposlenog. Radi se o kombinaciji bespovratnih sredstava, kreditnih sredstava i sopstvenog učešća, a iznos koji kompanija u okviru ovog programa može da dobije je 5 miliona dinara uz sopstveno učešće od 5% i određenog iznosa preko poslovnih banaka i leasing kompanija koje su uključene u ovaj program. Privrednici koriste ove programe zato što su u pitanju ili grantovi, bespovratna sredstva, ili neka kreditna sredstva uz određene povlašćene uslove koji su, da kažemo, onako bolje i privlačniji za naše kompanije od klasičnih komercijalnih kredita u bankama. Tako da su jako zainteresovani, pogotovo oni koji se bave proizvodnjom, uvođenjem usluga i naročito posle ovog perioda COVID-a koji je iza nas, kada im je neophodno da dalje unapređuju svoje poslovanje i da ublaže to te negativne efekte svih tih posljedica COVID-a. Poziv je otvoren do 30. juna 2022. godine, a više informacija o uslovima poziva, načinu konkurisanja, kao i pomoć oko potrebne dokumentacije za prijavljivanje, zainteresovana lica mogu dobiti u Regionalnoj agenciji za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja.